Dragi prijatelj, za naše zdravlje ništa nije značajnije od funkcionisanja imunog sistema, koji nas može spasti od banalnih infekcija ili kompleksnih bolesti, za koji nemamo lijek niti vakcinu. Ljudsko tijelo je okruženo mnogim opasnostima i neprijateljima. Ti neprijatelji su virusi, bakterije i drugi slični mikroorganizmi. Nalazimo ih svuda, od vazduha koji udišemo, vode koju pijemo, do sredine u kojoj živimo. Virusi posebno mogu da izazovu opasne bolesti, koje se šire velikom brzinom izazivajući epidemije i pandemije, kao što je danas slučaj. Mnogi od njih žive konstantno u nama i samo je pitanje dana kada će izazvati infekciju i pobijediti imuni sistem. Međutim, postoji čitava armija ćelija, čija je jedina funkcija da nas brane od različitih napadača. To je prava armija sastavljena od vojnika i oficira sa različitim zadacima, koji su specijalno pripremljeni i primjenjuju visoku tehnologiju u našoj odbrani. Svakoga minuta u našem organizmu vodi se stalna borba između ove armije i neprijateljskih snaga. Taj rat može biti u obliku malih lokalnih čarki, kao i u obliku borbi u kojima je cijelo tijelo uključeno i alarmirano. Te borbe nazivamo bolesti. Potencijal ovih mikroorganizama je ogroman i ako naše tijelo nije u kondiciji, neprijatelj će nas savladati. Najčešće se bolest završava iseljenjem, kada je neprijatelj pobijeđen. Na kraju bolesti bilježi se svaki tip informacije o neprijatelju, kao mjera predostrožnosti od mogućeg ponovnog napada. Mikroorganizmi koji nas napadaju su veličine ispod hiljaditog dijela milimetra. Oblik im varira od štapićastog preko ovalnog do okruglog. Osim bakterija i jednoćelijskih organizama, velike probleme našem zdravlju prave i virusi. Oni su složene molekularne mašine koje u svojoj unutrašnjosti imaju DNK, dezoksiribonukleinsku kiselinu ili RNK, ribonukleinsku kiselinu, molekule na kome su uputstva za proizvodnju virusa. Oni su genijalno stvoreni jer su u pitanju geometrijska tijela koja izgrađuju proteine. To je ubitačna čestica ogromnih sposobnosti, koja lako vara naš odbrambeni odgovor. Virus dolazi u kontakt sa ćelijom tako što joj se najprije približi, a zatim prione za nju. Tada virus ubrizgava svoj genetički materijal u ćeliju. Ova virusna DNK ili RNK zatim počinje da nadzire zdravu ćeliju i kontroliše diobu ćelije formirajući nove viruse. Kada se namnoži dovoljno virusa, ćelija se raspada, a novo nastali virusi kreću u akciju nalaženja novih žrtava i prenosa infekcije. Praktično, virusi nas porobe i naše ćelije počinju da proizvode nove viruse. Time se stvara krug infekcije. Kada je virus ušao u zdravu ćeliju, zahvaljujući lažnim receptorima na svojoj površini, on ubacuje svoj genetički materijal u vidu RNK. RNK se prepiše u DNK i kao takav transportuje se u jedro ćelije. Tamo se na osnovu DNK originala stvaraju kopije i prenose u unutrašnjost ćelije. Kada se kompletiraju svi dijelovi novog virusa, u završnoj fazi dolazi do formiranja i distribucije virusa po šifri koja ostaje trajno zapisana u jedru bolesne ćelije. Čovjek posjeduje savršene barijere protiv prodora mikroorganizama. Mi možemo zamisliti ljudsko tijelo kao tvrđavu opsjednutu neprijatelj. Neprijatelji se dovijaju na različite načine kako bi zauzeli tu tvrđavu. Substanca keratin u ćelijama kože predstavlja nepremostivu barijeru za bakterije i gljivice. Keratin je protein koji je izuzetna zaštita i oklop našeg tijela. Keratin hermetički zatvara naš organizam. Ćelije su tako povezane i usko napakovane da mikroskopske čestice koje dolaze do kože ne mogu premostiti taj zid. Iako se spoljni sloj kože stalno skida, regeneracija omogućava stalno obnavljanje i rast novih ćelija. Tim mehanizmom se svi nepoželjni gosti eliminišu sa tijela i koža predstavlja odličnu barijeru prodoru infekcije. Ako je neprijatelj jači nego što se očekivalo, makrofage koje dočekuju napad izlučuju specijalnu supstancu. To je jedna vrsta ćelija za uzbunjivanje i naziva se pirogen. Nakon prelaska dugog puta, pirogen dolazi do mozga i stimuliše centar za povećanje temperature u mozgu. Uočavajući tu stimulaciju, mozak uključuje alarme u tijelu i dolazi do povećanja temperature. Pacijent sa visokom temperaturom prirodno osjeća potrebu da se odmori.
Na taj način energija potrebna odbrambenoj armiji ne troši se na druge strane. Kao što vidimo, postoji izuzetno složen plan i dizajn koji funkcioniše. Rat između mikroskopskog napadača i odbrambenog sistema postaje mnogo složeniji nakon mobilizacije, to jest nakon čovjekovog pada u postelju. Na tom stepenu pješadija, to jest fagociti i konjica, makrofage, pokazuju se kao nedovoljni, pa je cijelo tijelo uzbunjeno i rat se pojačava. Na tom stepenu limfociti, T i B ćelije intervenišu. Konjica, to jest makrofage, prenose informaciju o neprijatelju do T pomoćnih ćelija. T ćelije pozivaju T ćelije ubice i B ćelije u bitku. Oni predstavljaju najefikasnije borce odbrambenog sistema. Uskoro nakon što B ćelije dobiju informaciju o neprijatelju, one počinju da proizvode oružje. To oružje, slično balističkim raketama, proizvodi se samo da bi uništilo neprijatelja o kome su dobili informaciju. B ćelije proizvode jaka hemijska oružja zvana antitijela. Razmatrali smo samo humoralni tip odbrane, gdje su B ćelije proizvodile antitijela koja su kao hemijsko oružje onesposobljavali neprijatelja. U drugom tipu odbrane, te ćelije ubice također započinju žestok rat protiv neprijatelja. To je ćelijska odbrana. Ovdje ćelije direktno ubijaju napadača. Te limfociti imaju receptore za legitimaciju, a sve naše ćelije imaju lične karte. Ako je na granici ili kontrolnom punktu mutirana ili neprijateljska ćelija, ne postoji mehanizam kojim bi se ona sakrila od te limfocita. Kada je legitimisana ćelija neregularna, obavezno se izvrši egzekucija. U posebnim slučajevima, kad oslabi imuni sistem, smanji se broj ovih ćelija ubica i ćelije raka se izmaknu kontroli. Ovim mehanizmom se zaštićuju zdrave ćelije i eliminišu se napadači. Kada neki virusi uđu u ćeliju, mogu pokušati da se sakriju od oružja koje proizvode B ćelije. Tada te ćelije ubice pronalaze bolesne ćelije u kojima se kriju ovi maskirani neprijatelji. Zatim specijalne mašine naše odbrane isjeckaju dijelove virusa i izbaci ih na jednom receptoru. Te dijelove prepoznaju ćelije T limfociti i uništavaju cijele ćelije ili samo dijelove virusa. Inficirana ćelija ima vrlo male izglede za opstanak, jer je sistem nepogrešiv, a takve ćelije će biti uništene. Nakon što je neprijatelj pobijeđen, te ćelije prigušivači stupaju u akciju. Ove ćelije daju odbrambenoj armiji komandu da prestanu sa vatrom i uzrokuju da te ćelije ubice i B ćelije prestanu sa svojim aktivnostima. Na taj način tijelo ne ostaje u stanju mobilizacije uzaludno. Nakon što je rat završen, većina T i B ćelija proizvedenih specijalno za rat kompletiraju svoj životni ciklus i umiru. Međutim, ovaj težak rat se ne zaboravlja. Ako se neprijatelj ikada ponovo vrati, tijelo će biti mnogo bolje pripremljeno. Grupa memorijskih ćelija, koje pamti osobine neprijatelja, stalno će biti na usluzi odbrambenim sistemima. U slučaju drugog napada, odbrambeni sistem uz pomoć informacija od memorijskih ćelija koje se sjećaju, znaće da odreaguje prije nego što neprijatelj upotrijebi silu. Razlog zašto mi ne dobijamo zauške ili male boginje nakon što smo ih jednom preboljeli je zbog toga što postoji memorija u odbrambenom sistemu. Tada kažemo da smo imuni. Na tom principu djeluje vakcina. Vi isprovocirate djelovanje odbrambenog sistema uz pomoć nekog stranog tijela ili umrtljenog virusa kako biste izazvali mobilizaciju ovih memorijskih ćelija. Ovim činom su produkovane memorijske ćelije koje se sjećaju tog infekta i kada stvarno dođete u kontakt sa tim mikrobima, vi ste već imuni na njega. Tek nedavno su naučnici počeli da istražuju fascinantno djelovanje imunog sistema, uključujući i njegovu zavisnost od načina ishrane. Najvažniji centri imuniteta su limfne folikule u crijevima, timusu ili prsnoj žlijezdi. Izuzetnu ulogu igraju slezena, limfni čvorovi i bijela krvna zrnca, koja se proizvode u koštanoj srži. Sve je jasnije da ono čime se hranite može utjecati na rad imunog sistema. Ako je sistem imuniteta oslabljen, mikroorganizmi se razmnožavaju eksplozivnom brzinom. Slabost imuniteta odgovorna je praktično za sve fizičke bolesti osim za povrede. Brojna istraživanja pokazuju da suvišne masti smanjuju aktivnost ćelija prirodnih ubica koje patroliraju organizmom i ubijaju napasnike. Smanjenje masti u ishrani za samo 10%
u istraživanju na medicinskom fakultetu u Sjedinjenim američkim državama pokazalo su da ćelije prirodne ubice povećavaju svoju aktivnost za 50%. Biljne namirnice su stimulatori odbrambenih funkcija organizma, jer sadrže vitamine, minerale i druge aktivne supstance. One povećavaju otpornost prema raznim virusnim i bakterijskim infekcijama, ali i prema rastu kancera. Ljudi koji se hrane biljnom ishranom definitivno imaju jači imunitet. U skorašnjoj studiji Instituta za rak u Njemačkoj upoređena je krv ljudi koji jedu meso i onih koji jedu biljnu hranu. Pokazalo se da su bijela krvna zrnca vegetarijanaca dva puta efikasnija u borbi protiv ćelija tumora. Bijela krvna loza, limfociti i ostala naša odbrana je dva puta ubojitija ako jedemo biljnu hranu. Kako pokazuju studije, beta-karotin poboljšava odbranu od infekcija i raka tako što povećava broj makrofaga, ćelija ubica, te aktivira limfocite i ćelije pomagače. Doze koje povećavaju naš imunitet odgovaraju dnevnom unosu 5 do 10 šargarepa. Osim mrkve, dosta beta-karotena imamo u špinatu, kelju, krompiru i bundevi. Računajte i na bijeli luk kad je u pitanju jačanje imunog sistema. U laboratorijskim uslovima dr. Lo je dokazao da ekstrakt bijelog luka postiče makrofage da stvaraju više supstanci za ubijanje mikroorganizama i tumora. Prije nekoliko godina dr. Tarik iz istraživačkog centra na Floridi napravio je jedan eksperiment i dobio je sljedeće rezultate. Grupa ljudi koja je uzimala luk u većim količinama imala je u krvi znatno više ćelija prirodnih ubica, sa 100% većom sposobnošću ubijanja kanceroznih ćelija, nego grupa koja nije jela luk. Znači, što više luka, to je zdravija kuhinja. Bitan mineral u odbrambenim funkcijama našeg organizma je cink, koji je značajan za podmlađivanje imunog sistema, ali i za stvaranje antitijela i hormona. Male doze cinka bile su u italijanskim studijama dovoljno da povećaju i do 80% timus, koji ima značajnu ulogu u imunom djelovanju. U ishrani najviše cinka imamo u pšeničnim klicama, sjemenkama bundeve, kelju, šparogama, kukuruzu i mahunarkama, soji i morskim plodovima. U posljednje vrijeme otkriveno je da aktivne tvari iz brokule i paradajza imaju fenomenalna dejstva. Sulforafan iz brokule našao se na prvom mjestu po aktivitetu među prirodnim tvarima biljnog porijekla. Grupa sulforafana ispitana je na Hopkins univerzitetu u Sjedinjenim američkim državama, gdje je definitivno potvrđeno da štiti tijelo od raka. Ako se brokula jede 2 do 3 puta sedmično, rizik od raka se smanjuje za 50%. Likopen iz paradajza djeluje antioksidativno i antikancerogeno, štiteći naročito od raka prostate. Preporučujemo sljedeće zaštitne namirnice koje sadrže dosta vitamina B6. To su špinat, soja, banane i avokado. Naranđe su bogate vitaminom C i bioflavonidima. Rotkva poboljšava funkciju slezene. Jabuke posjeduju mnogo vlakana i pektina. Paprika je bogata vitaminom C i kapsaicinom. Evo razloga za svakodnevno konzumiranje raznovrsne hrane. Zapravo najviše trpi ona osoba koja se hrani neuredno, neredovno i jednostrano. To jest izbjegava obroke, ne jede voće i povrće. Zapamtite, biti sit ne znači biti dobro hranjen. Hvala vam na pažnji. Thank you.